Njegova svetost, patrijar srpski gospodin Porfirije, zajedno sa članovima Svetog arhirejskog sinoda, preosvećenom gospodom episkopima Sremskim Vasilijem i Kruševačkim Davidom, kao i episkopom Marčanskim gospodinom Savom, šefom kabineta patrijarha srpskog, primio je 15. marta u Patrijaršijskom dvoru u Beogradu njegovu ekscelenciju gospodina Emanuela Žiofrea, šefa delegacije Evropske unije u Republici Srbiji sa saradnicima. Otvoren i iskren razgovor ticao se aktuelne krize koja potresa pre svega evropski kontinent i evropske narode, ali čitav svet. Sagovornici su se saglasili da crkve i verske zajednice i njihovi predvodnici danas mogu imati blagotvornu ulogu jer se zalažu za mir, dijalog, toleranciju i imaju mogućnost da doprinesu prevazilaženju velikih problema sa kojima se suočava današnja Evropa. Ambasador Žiofre izrazio žaljenje što pojedini mediji plasiraju različite dezinformacije u vezi sa sukobima u Ukrajini, ističući da su one opasne i da mogu dovesti do novih konflikata. Patrijarh Porfirije sa tim u vezi istakao da se Srpska pravoslavna crkva ne prepoznaje u kvalifikacijama iznetim u prošlonedeljnoj rezoluciji Evropskog parlamenta zbog toga što ne odgovaraju stvarnosti. Crkva se zalaže i radi na mirnom i plodotvornom saživotu i saradnji svih naroda i za nju je mir imperativ koji nema alternativu. Ambasador Žiofre se zahvalio njegovoj svetosti patrijarhu srpskom gospodinu Porfiriju na iskazanom saosećanju i solidarnosti prema narodu Ukrajine, kao i na uloženim naporima da se povrati mir. U okviru velikopostnog ciklusa predavanja u kripti hrama Svetog Save na Vračaru, prvo u nizu održao je njegova svetost patrijarh srpski gospodin Porfirije, prvo jerarh Srpske pravoslavne crkve, održao je predavanje na temu Post vrlina koja preobražava čoveka, u utorak 15. marta. Kripta hrama Svetog Save bila je ispunjena brojnim vernim narodom, a predavanju su prisustvovali i preosvećena gospoda vikarni episkopi, Remezijanski Stefan, Toplički Jerotej, Hvostanski Justin, Mačanski Sava, protosinđel Danilo, direktor Patrijaršijske upravne kancelarije, protosinđel Nektarije, glavni sekretar Svetog arhijerejskog sinoda, i dr. Vladimir Roganović, direktor uprave za saradnju sa crkvama i verskim zajednicama, mnogobrojno sveštenstvo i svešteno monaštvo. Prisutni u kripti imali su priliku da čuju predavanje patrijarha Porfirija o postu kao vrlini koja preobražava. Samo predavanje možete pogledati na programu televizije Hram u sredu 16. marta sa početkom u 18 časova, kao i na društvenim mrežama televizije Hram. U ponedeljak 14. marta njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dobrobosanski gospodin Hrizostom službeno i radno posjetio je opštinu Bratunac. Visoko preosvećeni je prvo posjetio uprave prve i druge parohije Bratunačke, a u nastavku mitropolit je posjetio upravnu zgradu opštine Bratunac, gde se sastao sa načelnikom opštine gospodinom Srđanom Rankićem i njegovim saradnicima. Na ovom radnom sastanku razgovaralo se o izgradnji spomen hrama svim srpskim žrtvama Srednjeg Podrinja i Beča postradalim u otadžbinsko-odbrambenom ratu od 1992. do 1995. godine, te od predstojećim događajima obeležavanja 30. godišnjice početka stradanja Srba Srednjeg Podrinja i Beča i ovogodišnjoj agendi aktivnosti oko izgradnje spomen hrama u Bratuncu. Povodom mađarskog nacionalnog praznika godišnjice revolucije 1848. godine u ponedeljak 14. marta njegovo preosveštenstvo episkop budimski gospodin Lukijan odlikovan je visokim državnim ordenom mađarskim srednjim krstom za zasluge. Odlikovanje preosvećenom episkopu u prisustvu predsjednika vlade Mađarske gospodina Viktora Orbana i predsjednika parlamenta gospodina Lasla Kovera uručio je predsjednik Mađarske gospodin Ader Janoš na svečanosti u centralnoj dvorani Mađarskog parlamenta. Mađarska država odlikovala je episkopa Lukijana u znak priznanja za jačanje odnosa između mađarskog i srpskog naroda i očuvanje zajedničkog kulturnog blaga, kao i za arhipastirsko služenje Srpskoj pravoslavnoj zajednici u Mađarskoj već dve decenije. U
U hramu prenosa moštiju svetog Nikolaja Milikijskog čudotvorca u Reljevu kod Sarajeva utorak 15. marta služen je pomen povodom obeležavanja 26 godina od egzodusa sarajevskih Srba. Pomen su služili starešina ovog hrama, protonamesnik Duško Lalović i Jerej Nemanja Lazić. U kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo, u okviru obeležavanja 26 godina od egzodusa sarajevskih Srba, održana je i akademija pod nazivom Sloboda kroz Golgotu, kao i izložba fotografija. Akademija Srpske pravoslavne crkve za umetnost i konservaciju priređuje svake godine izložbu u sećanje na pogrom 2004. godine nad srpskim narodom na Kosovu i Metohiji pod nazivom Da se ne zaboravi. Tako će i ove godine 17. marta u parohijskom domu Hrama Svetog Save na Vračaru ova izložba biti otvorena od 18 časova. Vreme sutra oblačno sa kišom, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna do 14 stepeni.